Poštovani gledaoci, pratite vesti. U memorijalnom kompleksu Staro sajmište obeležava se početak izvođenja radova na rekonstrukciji centralne kule, objekta u kojem je tokom Drugog svetskog rata u dva nacistička logora stradalo više od 6.500 Jevreja, oko 10.000 Srba i više stotina Roma. Svedoci smo brojnih pokušaja revitalizacije prošlosti, kaže predsednik Aleksandar Vučić, i ističe da to ne može da bude politička sadašnjost. Početku radova prisustvovali su predsednik Srbije Aleksandar Vučić i patrijarh srpski Porfirije. Srbija je za 10 godina modernizovala, promenila, shvatila da može da bude zemlja uspeha, a ne propasti i pada, poručio je predsednik Aleksandar Vučić i dodao da je svih tih godina u zemlji vladao mir uz ekonomski napredak. Vučić je na pitanje po čemu će pamtiti 10 godina na vlasti, pošto je na današnji dan postao predsednik pre jedne decenije, odgovorio da je Srbija postala zemlja koja ne liči na onu koju su nasledili. Postaraću se da do godišnjice stranke pokažemo šta je promenjeno od plate od 330 evra, koja će u decembru biti 700 evra, odnosno koja je danas 635 evra, što je dvostruko uvećanje, do toga da je Srbija izgradila autoputeve koliko nikada do sada nije, objasnio je on. Vučić je podsjetio da je izgrađeno više bolnica nego što je učinjeno u proteklih 6 decenija. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić sazvao je konstitutivnu sednicu novog saziva parlamenta za ponedeljak 1. avgust. Dačić je za Tanjug rekao da je konstitutivna sednica zakazana za 10 časova i da je jasno definisan dnevni red sednice na kojem je prva tačka verifikacija mandata narodnih poslanika, što se dodao je smatra konstituisanjem Skupštine. Na dnevnom redu su izbor predsednika Narodne skupštine, potpredsednika, imenovanje generalnog sekretara, kao i izbor članova radnika tela i članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama i organizacijama. Predah između dva talasa COVID infekcije jako kratko je trajao. Ponovo dolazimo do brojeva koji upućuju na brzo širenje virusa u populaciji. Na lokalu je recimo juče 30% testiranih pacijenata bilo pozitivno. Junij je bio prilično miran i posle dužeg vremena brojevi vezani za COVID-19 svakodnevno su opadali. Međutim, jul nam je doneo novi talas infekcije koji se brzo širi i lako prenosi. U prvoj polovini juna registrovano je 8 zaraženih, dok se u prvih 15 dana jula taj broj popeo na 166, istakla je za radio televiziju Stara Pazova doktorka Snežana Tabaković, direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Juče je u COVID ambulanti pregledano oko 70 sugrađana. Kod 29 pacijenata nalaz je bio pozitivan. Protekle nedelje zabeleženo je i 5 slučajeva zaraze kod dece sa vrlo blagim simptomima, koja su koronu dobila uglavnom od ukućana. Lekari i dalje savetuju oprez, posebno na gradskim bazenima i kupalištima, izbjegavanje većih okupljanja, nošenje maske, koja je i dalje osnovna preporučena mera. Vakcinacija se u Staropazovačkoj opštini uglavnom vrši 4. dozom, dok interesovanje za prvu dozu vakcine skoro da i ne postoji. Iako je leto za mnoge vreme odmora, visoka spoljašnja temperatura za lekare u hitnoj pomoći znači više posla nego inače. Kada je sunce izuzetno intenzivno, a uve zračenje sa netolerantnim vrednostima u periodu između 10 i 17 časova, ne bi trebalo izlaziti na otvorene površine bez adekvatne zaštite. Pomoć traže uglavnom osobe koji imaju evidentirana hronična oboljenja kardiovaskularnog, respiratornog i nešto češće pacijenti sa neurološkom simptomatologijom, ali ovakva stanja možemo zateći i u zdravoj populaciji, među mlađim osobama, tinejdžerima i naravno među decom. Upravo zbog visokih temperatura, usled loše adaptacije, neprilagođenosti, manjka unosa tečnosti i neuzimanja obroka. I u Staropazovačkoj službi hitne pomoći poslednjih dana beleži se veći broj pacijenata sa pomenutim tegobama, a primetne su i češće povrede na radu. Rečni vodostaji u Srbiji su veoma niski, gotovo blizu biološkog minimuma, a tome su, kažu nadležni, doprinele ekstremno visoke temperature, kao i najveća suša u Evropi u proteklih 10 godina. To je uzrokovalo nepovoljnu hidrološku situaciju, zabrinjavajuće niske vodostaje reka, što otežava rečni transport i smanjuje poljoprivredni prinos. Mada je rečni saobraćaj ugrožen, plovidba rekama i dalje je redovna.
Dunav je pola metra ispod niskog plovidbenog nivoa, te se na pojedinim mestima pojavljuju sprudovi, a osim suše i visokih temperatura, tome su doprineli i hidrološki radovi. Ove nedelje biće nastavljena 20. manifestacija Dečije kulturno leto. U četvrtak stiže bajka o Zecu, koju će od 18 časova pogledati najpre deca u Starim Banovcima, a zatim od 20 časova i mališani u Novoj Pazovi. Pozorišna predstava se u petak seli u Belegiš i u Staru Pazovu. Predstave se igraju na otvorenom i besplatne su za sve posetioce, poručuju iz Centra za kulturu Stara Pazova. Usled trenutne situacije sa nestašicom krvi, Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine apeluju na dobrovoljne davaoce krvi da se uključu u neku od aktualnih akcija. Napominjemo da posebno nedostaju krvne grupe 0 i A i sve negativne krvne grupe. Sutra od 8 do 13 časova krv možete dati u Staroj Pazovi u transfuziološkom vozilu koje će biti postavljeno na parkingu ispred zgrade opštine. Prelazimo na informacije iz sporta. Ženska juniorska reprezentacija Srbije ostvarila je treću uzastupnu pobedu na 16. Evropskom olimpijskom festivalu mladih 2022 u Banskoj Bistrici i kao prvoplasirana u B grupi izborila plasman u polufinale. Srbija je danas u poslednjem trećem kolu B grupe savladala Sloveniju sa 3-0 po setovima 30-28, 25-21 i 25-20 posle 75 minuta igre. Izabranice Vladimira Vasovića će igrati u polufinalu EOF-a protiv drugoplasirane selekcije iz A grupe. Juniorke Srbije su takmičenje u B grupi završile sa samo jednim izgubljenim setom, što dovoljno govori o kvalitetu igre. Za reprezentaciju Srbije igraju i odbojkašice omladince iz Starih Banovaca, to su Una Vajagić i Iva Šućurović. Srbija će u petak 29. jula u drugom polufinalu od 19 časova igrati protiv drugoplasirane reprezentacije iz A grupe. Međunarodni fudbalski turnir Ilindanski kup 2022 održat će se od petka do nedelje u kući fudbala u Staroj Pazovi. Na turniru učestvuju fudbalski klub Jedinstvo iz Stare Pazove, fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove i Dunajska Lužna trećeligaš iz Slovačke Republike. Turnir se otvara utakmicom između Radničkog i Jedinstva u petak 29. jula u 19. U subotu u 19. se sastaju Dunajska Lužna i Radnički, a u nedelju takođe u 19. turnir zatvaraju Dunajska Lužna i Jedinstvo. Turnir se održava pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i deo je manifestacije Dani opštine Stara Pazova 2022. Ovo je ujedno dobra prilika za proveru forme naših klubova pred predstojeću sezonu. Ulaz na stadion u kući fudbala je besplatan. U četvrtak na severu pretežno sunčano i malo toplije. U ostalom delu promenljivo oblačno, mestimično s kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 17 do 22, najviše od 30 do 34 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.